U 2007. godini javno preduzeće Službeni glasnik ostvario je ukupne prihode u iznosu od 676 miliona dinara, za okružiću cifre. A u 2011. 1 milijardu i 339 miliona dinara. Ostvarena dobit u 2007. bila je 27 miliona, a 2011. 92 miliona. U skladu sa zakonom o javnim preduzećima, deo ostvarene dobiti, jednu polovinu, javno preduzeće Službeni glasnik uplaćuje osnivaču, Vladi Republike Srbije. U periodu 2007. do 2011. u budžet Republike Srbije uplaćeno je oko 120 miliona dinara od dobiti glasnika. U 2008. godini javno preduzeće Službeni glasnik je sprovedena statusna promjena spajanja uz pripajanje Službenog lista odlukom Vlade Republike Srbije. Ovom statusnom promjenom Službeni glasnik je preuzeo obavezu saniranja gubitaka, izmirenja dospelih, a neisplaćenih obaveza, kao i brigu o svim zaposlenim radnicima i poslovnom prostoru. U 2011. godini Službeni glasnik je preuzeo 67% akcija Trgovinskog preduzeća Prosvete iz Čačka i 15 zaposlenih. Usluge štampe u 2007. godini ostvaruju prihod od 92 miliona dinara, a u 2011. godini od 354 miliona dinara. U 2007. godini objavili smo 159 naslova, a 2011. godine 349 naslova. U 2007. godini prihod ostvaruje prodajom knjiga bio je 41 milion, a 2011. 124 miliona. Službeni glasnik je 6. oktobra 2008. godine uveo sistem upravljanja kvalitetom ISO 9001. U aprilu 2011. godine FOGRA, Nemačka asocijacija za istraživanje grafičkih tehnologija, je dala pozitivnu ocjenu na izvršenu štampu na štamparskoj mašini Komori, čime je Službeni glasnik dobio sertifikat da može proizvoditi kolorne tiraže po štamparskom standardu ISO 12647. U toku je uvođenje standarda zaštite informacija. Za reprezentaciju je u 2007. godini utrošeno 6 miliona i 576 hiljada, a u 2011. 4 miliona i 104 hiljade. U 2007. godini Službeni glasnik imao dve knjižare i dve šalterske prodaje sa prometom od 11 miliona i 776 hiljada dinara, a u 2011. glasnik je imao 33 knjižare i 3 poslovna centra sa prometom od 228 miliona i 890 dinara. Službeni glasnik 2007. godine ima 123 zaposlena, a 2011. 374. Iz Službenog lista i Prosvete Čačak preuzeto je 158 zaposlenih. Novo zaposlenih u maloprodajnim objektima je 98, novo zaposlenih usled uvođenja druge smene u štampariji je 21. Poslovni prostor Službenog glasnika u 2007. godini bio je 6228,76 metra kvadratnih, a u 2011. je oko 13.500 kvadrata. Službeni glasnik se finansira isključivo iz sopstvenih sredstava, ostvarenih na tržištu, pružanjem usluga oglašavanja i štampe, prodajem službenih glasila, obrazaca knjiga, časopisa, trgovačke i komisione robe. Ako neko ima nameru da od glasnika napravi ono što je napravio sa Bigzom, ono što je napravio sa Filipom Višnjićem, ono što je napravio sa Nolitom, ono što je napravio sa Prosvetom i sa Radom, ja to neću dozvoliti. Ili bar u tome neću učestvovati. Mislim da je neosporno da je Službeni glasnik danas vodeći najbolji izdavač u oblasti društvene misli i jedno od najuspešnijih javnih preduzeća u Srbiji. Nije to samo moje lično mišljenje, mislim da je to stav svih onih koji znaju šta je knjiga i šta je izdavaštvo, dakle najšire intelektualne javnosti. Jedini problem možda sa glasnikom je što je previše dobar za ovaj naš mentalitet i ovu našu sredinu. Pored onoga što je, dakle, njegova institucionalna obaveza, Službeni glasnik je u ovom periodu imao jednu širu kulturnu i društvenu misiju. Taj jedan pokušaj da se u Srbiji ponovo otvore knjižare, da se u mnogim mestima koja su ostala bez knjižara, da budemo prisutni, da to je nešto što prevazilazi prosto funkciju ovoga preduzeća i traži jednu širu društvenu podršku i razumevanje.
Ja sam kao predsednik upravnog odbora, prosto ću sa zadovoljstvom, da ne kažem i sa ponosom, da se sećam ovog perioda kada sam bio na čelu tog organa koji je nadzirao rad službenog glasnika. I iako u stvari glavni deo zasluga za uspeh pripada pre svega upravi na čelu sa direktorom i sa dobrom ekipom urednika i odličnim autorima, jednom širokom, intenzivnom produkcijom, da je sreća da se obistine ona obećanja predizborna, ali znamo kako prolaze ta obećanja, da ovakve kuće treba da vode najbolji oni koji su se dokazali u stvari u tom poslu. Ja tu delim ovaj strah i ovu zabrinutost, ne samo za buduću sudbinu glasnika. Mene brine, pravo da vam kažem, i budućnost Srbije, u kojoj se danas plasiraju ideje da treba sve razrušiti pa na nekoj novoj osnovi praviti Srbiju koja treba da nas vrati u vreme naših dedova i pradedova. Siguran sam da i upravni odbor to isto misli, u ostalom on će se o tome i izjasniti, ali je nama najznačajnije šta o službenom glasniku misli taj najširi krug intelektualne javnosti, a u prvom redu naši autori i naši čitaoci.